Pa evo, mi smo dobili zaključke iz naredbe koji su utvrđene na sjednici kriznog štaba Ministarstva zdravlja Tuzlanskog kantona, izdvojili one koji se odnose na grad Tuzlu ili generalno takvi su zaključci na gradove i općine Tuzlanskog kantona. Dio zaključka se odnosi na rad inspekcija i naša gradska inspekcija u koordinaciji sa kantonalnom inspekcijom već dugo u kontinuitetu, a naročito u zadnjih mjesec dana, kontinuirano radi na provođenju mjera kantonalne vlade, kantonalnog kriznog štaba i na nadzoru i provođenju mjera protiv epidemije. Dalje, mi smo dogovorili sa Domom zdravlja da ćemo zajedno realizirati zaključke koji se odnose i na domove zdravlja i na osnivače. Tako da ste čuli izjavu direktora, imaju, kad je u pitanju telefonska komunikacija sa građanima, 79 fiksnih telefona i uvijek na raspolaganju 24 sata telefon hitne pomoći. Dalje, mi smo budžetom obezbijedili iznos kojeg, i više od iznosa kojeg traži krizni štab Tuzlanskog kantona kad je u pitanju funkcionisanje HEZ-a. Dalje, Dom zdravlja kontinuirano prati o kadrovskoj popunjenosti, a mi kao osnivač smo mu uvijek na raspolaganju. Mi smo Domu zdravlja na raspolaganju pogotovo, dakle, kada je u pitanju naša zakonom određena nadležnost, a odnosi se na zgradu i na opremanje, sve što je potrebno od opreme. Dalje, ovdje smo razmatrali i neke obaveze prema našem javnom servisu, dakle prema RTV 7 Tuzla, koji kontinuirano od proglašenja pandemije je sav u pandemiji. Dakle, u prenošenju informacija građanima, u propagandi da građani poštuju mjere distance, da nose maske, da se pridržavaju higijensko-epidemioloških mjera i krenut će, i jasno je svima da nema nam izlaza iz ove krize bez masovne vakcinacije, i tu je naš javni servis dakle na raspolaganju kada vakcine dođu, ali je i prije toga u programima RTV 7 jasno je, dakle, svakome da nam izlaza nema bez vakcinacije, bez masovne vakcinacije. Kada smo kod vakcinacije, jedan od zaključaka kaže da se gradonačelnici, odnosno načelnici i direktori gradskih, odnosno općinskih domova zdravlja preporuče Zavodu javnog zdravstva i kantonalnom nivou vlasti mjesta za masovnu vakcinaciju. Mi predlažemo veliku dvoranu sportskog centra Mejdan.